Predsjednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predstavnicima Saveta stranih investitora. Teme razgovora bile su unapređenje poslovne klime u Srbiji, efikasnija implementacija dobrih postojećih zakonskih rešenja, kao i učešće velikih kompanija članica Saveta stranih investitora u aktualnom procesu privatizacije. Tokom susreta u vladi Srbije razgovaralo se i o konkretnim problemima sa kojima se susreću strani investitori, prvenstveno u oblasti financija, poljoprivrede i inspekcijskog nadzora. Dogovorena je koordinacija u rešavanju ovih problema, ali i unapređenje zakonskih rešenja u cilju poboljšanja poslovne klime u Srbiji, to putem donošenja niza novih zakona, kao što su Zakon o konverziji, Zakon o deviznom poslovanju, Zakon o inspekcijskom nadzoru i drugi. Obostrano je konstatovano da je neophodno izvršiti izmene zakonodavstva u oblasti poreske administracije u cilju efikasnijeg poslovanja stranih investitora. Premijer Vučić i predstavnici Saveta zaključili su da je u cilju realizacije prethodno dogovorenog neophodno da se jednomesečno održavaju sastanci predstavnika Saveta stranih investitora i svih resornih ministara.